Srbija i Crna Gora bile su deo zajedničke države od 1918. do 2006. kada je Crna Gora 21. maja raspisala referendum na kome se 55% stanovništva izjasnilo za obnovu nezavisnosti. Od tada odnosi zvanične Srbije i Crne Gore bili su na staklenim nogama. Kulminirali su 2020. proterivanjem ambasadora. Tri godine kasnije, 2023. odnosno 7 od poslednje zvanične posete Crne Gore Srbiji, crnogorski predsednik Jakov Milatović prošle godine u julu bio je u dvodnevnoj poseti Srbiji. Milan Knežević, poslanik Skupštine Crne Gore, boravi po prvi put u Vrnjačkoj banji, a za Vrnjačku radioteleviziju ekskluzivno najavljuje. Da je 2. septembra planirana prva zvanična posjeta naših ministara, i to ministara iz Demokratske narodne partije, čiji sam ja poslanik, znači ministarke Maje Vukićević, znači ministarke saobraćaja i potpredsjednika vlade za regionalni razvoj i infrastrukturu Miluna Zogovića zvaničnoj Srbiji, bit će na susretu sa ministrom Goranom Vesićem, dakle resornim ministrom za saobraćaja. Mislim da će biti upriličen i zvaničan prijem kod predsjednika države Aleksandra Vučića. To je najbolji pokazatelj vezano za naše dobre namjere za poboljšanje odnosa sa Srbijom, i to će biti, čini mi se, prva zvanična posjeta rekonstruisane vlade u kojoj će naši ministri ići u Srbiju. Do sad je to bilo da uvijek neko ide ili u Brisel, ili ne znam, u Vašington, ili ne znam, u Istanbul, kao recimo što je uradio kolega Ibrahimović. Naši ministri će da odu u Beograd. Sviđalo se to nekome ili ne. I ponudit ćemo i želimo da razvijemo idejnu i projektnu, ali i konkretnu saradnju u dilu putne infrastrukture, željezničke infrastrukture i svega onoga što bi značilo povezivanje Crne Gore i Srbije. Milan Knežević je bio u zatvoru, ali nije robijaš. Šta god ko mislio o njegovom ponašanju ili njegovoj politici, sve pada u vodu kada se uzme u obzir da ga je neko držao pod ključem. On je sve blagodeti i demokratske kapacitete režima Mila Đukanovića osetio na svojim plećima. Trenutno obavlja funkciju narodnog poslanika Skupštine Crne Gore. Osnivač je i predsednik Demokratske narodne partije Crne Gore. 2023. godine na parlamentarnim izborima bio je nosilac liste koalicije za budućnost Crne Gore. Za sebe kaže: nosio zanimljiv život, nešto poput Indiana Jonesa. Otprilike, Boga mi, otprilike. Bih mogao reći da sam se uvijek dočekao na zemlju i da sam uspio da odolim mnogim iskušenjima koje je nosio tad opozicioni angažman u Crnoj Gori. Uspio sam da budem i u zatvoru 4 mjeseca zbog organizacije protesta iz 2015. godine, pa sam uspio da budem i u kućnom pritvoru 4 mjeseca. Pa im je to bilo malo, pa su zbog nekog njihovog nezadovoljstva u tužilaštvu mojim iskazom koji sam dao kao svjedok mi odredili stavljanje u zatvor 2 mjeseca bez skidanja imuniteta. Onda sam ja odbio da se predam policiji i zabarikidirao sam se u Skupštini Crne Gore i tamo sam živio negdje od kraja novembra do polovine decembra. Čak sam i krsnu slavu Svetog Olimpija Stolpnika dočekao u Skupštini Crne Gore. U 2020. godini su mi uhapsili majku, dakle 30. januara. Optužili su je da je zajedno sa mnom i sa mojim bratom organizovala litije u Zeti, u Podgorici, i planirala otpor prema policiji. I vrhunac svega je bilo suđenje za takozvani državni udar, gdje sam zajedno sa kolegom Andrijom Andićem i srpskim državljanima iz Srbije, nekim imaginarnim Rusima, bio optužen da planiram da vratim Romanove na presto na način što ću da izvedem na dan izbora državni udar i pozovem Đukanovića u Skupštinu Crne Gore da ga uhapsimo. Ako ne bude želio dobro da dođe da ga uhapsimo, da mu presudimo na način što ćemo ga striljati također u Skupštini Crne Gore. To suđenje je trajalo, vjerovali, nepunih 8 godina. Tek se nalazimo na završetku 2. prvostepenog postupka, kako god to izgledalo čudno, gdje smo mi svi oslobođeni. Inače sam 9. maja zajedno sa svim tim ostalim ljudima bio suđen na 5 godina zatvora zbog takozvane organizacije državnog udara. Kasnije apelacioni sud tu presudu ukinuo i vratio na ponovno suđenje, a onda je Viši sud nedavno 12. jula donio odluku kojom smo mi svi prvostepeno oslobođeni. Sad čekamo da vidimo da li će se
tužilaštvo žaliti, a ja očekujem da se neko javi od ovih Romanovih da mi se zahvali što sam sve istrpio zbog njihovih 8 godina, imajući namjeru da ih vratim na panslovenski presto, tako je makar pisalo u optužnici. Razgovor sa Milanom Kneževićem, poslanikom Skupštine Crne Gore, osnivačem Demokratske narodne partije Crne Gore i višestruko nagrađivanim piscem, pogledajte u sredu, 28. avgusta od 20 časova u emisiji Razgovor u vrtu.